Blatska lumblija, okrugli kolač od dizanog tijesta koji se u Blatu na Korčuli tradicionalno priprema za blagdan svih svetih već više od 200 godina. Mnogim iseljenicima taj je autohtoni kolač bio jedina veza s rodnim krajem. Kroz tu priču, znači preko gastronomije, preko dakle kulturnog turizma, preko iseljovanja, spojamo i zapravo hoćemo napraviti jedan dakle turističko-kulturni proizvod koji će naše dakle mjesto Blato i naš otok Korčulu učiniti prepoznatljivim i poželjnom destinacijom kroz ukupno cijelu godinu. Već četvrtu godinu Blaćani svoj tradicionalni kolač predstavljaju u prostorijama Hrvatske matice iseljenika Dubrovnik. Ove su godine u promidžbi baštine otišli korak naprijed. Ideja je bila da povežemo četiri izraze, to je seljeničko otoka, to su Hvar, Brač, Vis i Korčula i njihova četiri manja mjesta, dol na toku Braču, Stari grad na Hvaru, Vis na Visu i Blato na Korčuli, preko četiri recepta. A to je starogrojski paprenjak, viška pogača, torta hrapočuša dol i blaska lumlija. Žele obnoviti izvorne recepte. Riječ je o kolačima koji mogu dugo trajati. Znači u tom trenutku odlaska iz mjesta na drugi kraj svijeta imali su taj okus, miris i tu uspomenu i baš zbog toga smo izabrali ta četiri kolača. Najbolja blatska lumblija, starogrojski paprenjak, viška pogača, torta hrapočuša dol. Sve se to može kušati potkraj listopada u Blatu.